Elvire, prije svega, hvala vam što govorite za Al Jazeera Balkans. Recite mi na početku razgovora koliko se Moskva promijenila za svjetsko prvenstvo i koliko je mundijal pozitivno uticao na njene stanovnike i na cjelokupni ambijent? Pa kako nije, svjetsko prvenstvo uticalo mnogo na čitavu Rusiju i na Moskvu. Međutim, Moskva se promijenila mnogo zadnjih 10 godina. Mnogo se izgradila i bila je velik grad, a sad je sigurno velika metropola. Tako da svjetsko prvenstvo sigurno da utiče mnogo i na ljude i na sve ostalo u ovoj zemlji. Da li ste zadovoljni kvalitetom nogometa na svjetskom prvenstvu? Pa ima sigurno i dobrih utakmica, ima sigurno nekih utakmica koje su malo loše, zavisi sve ko igra i koji su protivnici. Sigurno da ovi favoriti što su ispali, to me malo ono iznenadilo, kao i sve ostale sigurno ljude, ali ima dobrih utakmica, ima šta da se gleda. Prvenstvo su ranije nego što se očekivalo završili mnogi favoriti. Ko vas je najviše iznenadio? Pa sigurno, kao i mene i sve ostale, Njemačka. To je najveće iznenađenje i ja sam bio ubeđen da će Njemci da igraju u finalu svjetskog prvenstva, ako ne i da ga osvoje. Tako da je to najveće iznenađenje. Argentina, Španija? Argentina dobro. Argentina igra dobro, igra loše, imaju padove u igri, tako da nešto nisam ni očekivao mnogo od Argentine, ali Španci i Njemci su sigurno veliko iznenađenje. Hrvatska reprezentacija je pravi hit prvenstva. Na tragu su generacije 98. koja je bila treća na svijetu. Kako ste vi vidjeli njihovu igru do sada i kako komentirate plasman u polufinale? Pa sigurno samo riječ pohvali za ekipu Hrvatske. Drago mi što su prošli dalje, drago mi što igraju polufinale. I nadam se da će igrati u finalu i osvojiti ovo svjetsko prvenstvo, to im ja od srca želim. Hrvatska od početka igra dobar fudbal, igra napadački fudbal, tako da mislim da ova njihova generacija jedna od boljih i nadam se da će osvojiti ovo svjetsko prvenstvo. Elvire, završili ste igračku karijeru u CSKA i odmah u istom klubu počeli ste i trenersku. Kako vam se sviđa ta nova uloga, taj novi trenerski posao? Pa mnogo je teško kad se završi fudbalska karijera, mnogo je teško naći taj put i taj posao, može se tako reći, šta bi čovjek radio poslije duge fudbalske karijere. Svi fudbaleri jedino znamo to, igrati fudbal i ništa drugo. Ja sam sebe našao tu, u nekim trenerskim vodama i za sad je dobro, iz početka je mnogo bilo teško kao i sve ostalo, jer nešto je novo, nešto je sasvim drugo. Koliko god čovjek mislio da sve zna o fudbalu i ako igraš fudbal i bio si igrač, i međutim trenerski posao nešto sasvim drugo. Nešto sasvim drugo i nešto novo. Međutim, kažem, malo pomalo učim, pratim, radim, tako da nadam se da ću uspjeti u ovom svom poslu. Dio ste štaba Roberta Prosinečkog, selektora reprezentacije Bosne i Hercegovine. Ima li potencijala u ovoj ekipi i kakve su šanse da se Bosna i Hercegovina ponovo plasira na neko veliko takmičenje? Pa sigurno da ima, jer vjerovatno ne bi radili da ne vidimo da Bosna i Hercegovina nema kvalitet da se plasira na veliko takmičenje, a to je evropsko prvenstvo i to je cilj sigurno svi u nas, trenerskog štaba, selektora i čitave Bosne i Hercegovine, da se plasiramo na evropsko prvenstvo. Ima mnogo interesantnih mladih igrača, imamo odličnu mladu reprezentaciju i mlade selekcije, tako to je mnogo bitno za reprezentaciju, za budućnost reprezentacije. Tako da svi se nadamo i svi ćemo dati sve od sebe da se plasiramo na evropsko prvenstvo.